Zadnji puta smo na čitateljskoj radionici Kabinet čuda koja se odvija u knjižari Fraktura u organizaciji udruge Blaberon, a financira je grad Zagreb. Čitali Marie Aubert, roman Odrasli ljudi u prijevodu Anje Majnarić i izdanju Naklade Ljevak. Jako bi željela preporučiti ovaj roman. Ova je norveška spisateljica prije nekoliko godina gostovala i u Zagrebu. Možete cijeli razgovor s njom vidjeti na YouTube kanalu. Knjiga, to jest roman Odrasli ljudi, nagrađen je sa više nagrada, preveden je na brojne jezike. To je jedan, mogli bismo reći, roman o disfunkcionalnoj obitelji. Dvije sestre, Marta i Ida, susreću se na obiteljskoj vikendici sa majkom i očuhom, inače se rijetko viđaju, ne provode puno vremena zajedno i onda naravno kreću na površinu, počinju isplivavati obiteljski odnosi. To je priča o jednoj disfunkcionalnoj obitelji i naravno postavlja se uvijek pitanje koja obitelj je uopće funkcionalna. Već je Tolstoj pisao da su sve sretne obitelji nalik jedna na drugoj, a da je svaka nesretna na svoj način. Po tome ova knjiga malo podsjeća na Bergmanove filmove. Radi se o jednoj normalnoj obiteljskoj situaciji ispod koje kuljaju raznorazni problemi i psihološke drame. Dvije sestre su jako ljubomorne jedna na drugu. Jedna je prema drugoj čak povremeno i pakosna, emocionalno uskraćuju si zapravo često emocije i dosta su infantilne, tako da je zapravo naslov romana Odrasli ljudi se može čitati kao pitanje, u smislu kad smo zaista odrasli, a možda i kao sarkazam s obzirom na to koliko se one infantilno ponašaju i čini mi se da je tu zapravo i pitanje čak i kad odrastemo, jesmo li odrasli, to jest ponašamo li se odraslo u društvu vlastitih roditelja. Zbog toga što se sestre tako ponašaju, osobito jedna od njih, glavna junakinja, ona nam zapravo uopće nije simpatična. Vjerojatno zato što, i o tome smo razgovarali na susretu, zato što u njoj prepoznajemo vlastite slabosti. Postavlja se pitanje možemo li se i koliko se moramo prilagođavati vlastitoj obitelji, bismo li se uopće trebali i jesmo li infantilni i razmaženi ako kažemo ja ne mogu protiv sebe, to je jače od mene. Tu je velika tema i društveni pritisak da žena ima djecu. Pitanje je kad postajemo stare da bismo imali djecu, jesmo li povjerovali u feministički mit da nam nikad nije kasno, imaju li žene djecu samo iz bioloških razloga ili osjećaju veliki društveni pritisak da rađanjem postanu odrasle i normalne i naravno postavlja se pitanje šta uopće znači normalnost. Ipak u ovoj obitelji, bez obzira na svu disfunkcionalnost, vidimo i natruhe ljubavi i lijepog odnosa između njih, kao što je u svakoj obitelji. Na susretu smo razgovarali o tome i zašto je, kako to da se svijet toliko mijenja, a obitelj zapravo na neki način je stalno slična i šta mislimo kad kažemo nema više obitelji kakve su bile nekad, ne možemo znati kakve su bile nekad i to je isto neka vrsta idealizacije. Osim obiteljskih odnosa, ovaj roman otvara i temu starenja, samoće, samoaktualizacije, pokušaja pomirenja osobnog i poslovnog života i velikih očekivanja od sebe i drugih. Brzo se čita, vrlo je jednostavno je napisan, ali zato ćete jako dugo razmišljati o svemu što se u romanu dešava. Zato čitajte Marie Aubert.